nizom manifestacija i bogatim kulturno-umetničkim programom obeležen je praznik Mađarske nacionalne manjine, Svetostefanski praznik Novog hleba. Celodnevni program se sastoji iz svečanog defilea učesnika kao i misije i svečanog osvećenja Novog hleba u rimokatoličkom hramu Svetog Đorđa, rekao u razgovoru Nando Ujhelji, predsjednik Skupštine opštine Novi Kneževac. Od pola pet je započeo defile, svečani defile predvođen sa konjenicima iz Novog Kneževca i iz okolnih mesta, odnosno sa našim gostima i sa naravno članovima kulturno-umetničkog društva Tisa Đenđe. U 17 časova je bila upriličena svečana misa u crkvi Svetog Đorđa, gde je naš sveštenik osvetio od nove pšenice, od novog brašna izrađene hlebove. Kulturno-umetnički program je upriličen već ovde na prostoru ispred lokalne samouprave. Dakle, u pola sedam je počeo svečani kulturno-umetnički program na kojem su se predstavile sekcije kulturno-umetničkog društva, odnosno ono što je izuzetno lepo bilo jesu folklorne grupe koje su predstavile koreografije sa kampa u Filiću. Organizator čitavog programa bilo je kulturno-umetničko društvo Tisa Đenđe iz Novog Kneževca, dok je pokrovitelj čitave manifestacije bila lokalna samouprava opštine Novi Kneževac. Muzički bend se na kraju večeri pobrinuo da se svi dobro zabave na uličnom balu uz vatromet sa kojim je završen ovogodišnji program. Vodostaj Tise u stagnaciji sa tendencijom stagnacije naredna 4 dana. Stanje vodostaja reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 174 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 25,5 stepeni Celzijusa. Sunčano i toplo vreme meteorolozi najavljuju za sutrašnji dan. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 18 stepeni Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 34 stepena. Duvaće severoistočni vetar jačine do 15 km na čas, a pritisak će biti oko normale. Vlažnost vazduha iznosit će 51%. Intenzitet UV zračenja bit će visok i dostići će vrednost 7 UV indeksa. Povoljna biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih i osjetljivih osoba. Oprez se savjetuje bolesnicima sa srčanim i respiratornim tegobama. Izbjegavanje većih fizičkih napora i adekvatna zaštita UV zračenja se preporučuje svima.